Još dva dana ostala su do konačne odluke o pozivu Crnoj Gori da se priključi NATO savezu. Generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg kazao je u Briselu da ne može da prejudicira šta će ministri odlučiti, dodajući da je naša zemlja ipak prešla veliki put. Očekujem da ministri odluče da li da pozovu Crnu Goru da počne pregovore o pristupanju. Tako da su pred nama dva važna dana, ali predstoji još posla, a to je pozivnica Crnoj Gori da započne proces pristupanja. I to bi bila istorijska odluka, ali treba još da se uradi. Bio bi to signal da nastavljamo sa posvećenošću Zapadnom Balkanu i politici otvorenih vrata. On je objasnio da odluka nije donešena jer je jasno saopšteno na samitu u Velsu da će to uraditi šefovi diplomatija. Oni imaju mandat i odlučit će u sredu ujutro da li da pozovu Crnu Goru da počne pregovore o pristupanju. Crna Gora napreduje i napravila je napredak u reformama, vladavini prava, modernizaciji bezbednostnog sektora, ali će to biti ocjenjeno na sastanku ministara u sredu ujutro i odluka će biti donijeta tada. Na pitanje šta misli kakvo je stanje sa javnom podrškom, kao i da prokomentariše navode da Rusija stoji iza protesta u Crnoj Gori i da li smatra da Rusija želi da blokira na neki način proširenje NATO-a, Stoltenberg je rekao da će ministri u srijedu odlučiti o pozivu i da će nakon toga 28 zemalja članica ratifikovati odluku ako Crna Gora bude pozvana. Vidjeli smo istraživanja sa većom podrškom integraciji Crne Gore u NATO i pozdravljamo to, ali moramo osim javne podrške biti fokusirani i na reformama u vladavini prava i rezultatima u toj oblasti. Neću da spekulišem ko stoji iza protesta i ima li ulogu. Stvar je u tome da je to legitimna stvar i da postoje različita mišljenja o NATO-u. Upitan kada se, ukoliko Crna Gora bude pozvana u srijedu, može očekivati zvanično pristupanje članstvu, on je rekao da u tom slučaju slijedi formalan proces koji traje mjesecima i podrazumijeva ratifikaciju u zemljama članicama. Ranije danas NATO diplomate saopštile su da se nadaju da će Crna Gora dobiti poziv, ali i podsjetili da to ne znači članstvo.